Duško Jovanović je bio omiljen u redakciji. Bio je hrabar i odvažan čovjek. Duško je jedini imao hrabrosti u Crnoj Gori da piše o tome. Žestok organizovani kriminal. Mi smo to znali. Freedom of media is one of the pillars of our democracy. Nije mogao ni da pretpostavi da će biti žrtva fizičkog napada. Posjetimo se samo kada su organizovane crne trojke. Duško Jovanović nije posjedovao policijsko obezbeđenje. Nikad me niko nije obavijestio o blokadi grada. Kakva država, kakva policija, kakvi bakrači. Ja znam da je Vulević bio policiju povodom tog događaja i pušten. Rezultat je bio nula. Uopšte nije bilo političke volje. Ko je kako profitirao to njemu stavljeno tamo da oni procenjuju? Mislim da bi se ovo krivično djelo potpuno rasvijetlilo. Kad je sjeo u svoj automobil, začuli su se rafali. Atmosfera u redakciji Dana 27. maja 2004. godine je bila uobičajena. Ni tada ništa nije ukazivalo da bi mogla se desiti takva tragedija kakva se desila oko 10 minuta prije ponoći. Svi su obavljali sve zadatke redovno, rađena je naslovna strana. Duško Jovanović, kao tadašnji glavni odgovorni urednik, je došao da pogleda tu naslovnu stranu koju su radila te večeri dvojica njegovih saradnika. I oko 15 do 12 je, kad je završena novina, inače vrijeme u koje on odlazio, ne svake večere, ali to je bilo neko uobičajeno vrijeme kad se završi novina i on je napuštao redakciju. Duško Jovanović je sa kolegom Bećirovićem sišao ispred redakcije i to je zadnji put da su ga vidjeli članovi redakcije Dana. Duško Jovanović, direktor i glavni odgovorni urednik lista Dan iz Podgorice, nekada istaknuti državni funkcioner i poslanik u Skupštini Crne Gore, bio je hrabar i odvažan čovjek, čija se riječ poštovala i koji se nije libio da kaže istinu o kriminalu i brojnim aferama i zločinima u Crnoj Gori s kraja prošlog i početka ovog vijeka. Duško Jovanović je bio omiljen u redakciji, posebno zbog činjenice jer je uvijek stao iza svakog novinara, iza svakog člana redakcije, iza svakog napisanog slova. Duško Jovanović je bio čovjek s kojim nije bilo kakvih pregovora. Ako je došao do bilo čega što se kosilo sa zakonom, niko nije mogao izvršiti pritisak na njega. Ni predstavnici bivšeg režima, ni kriminalne grupe, niti bilo ko drugi. Nije postojao novac koji je mogao zaustaviti bilo koju informaciju. I dnevni list Dan i on jedini su pisali o svim pošastima tadašnjeg režima. I niko drugi. Posebno o duvanskoj mafiji. Trgovina cigaretama, nekada državni projekat u Crnoj Gori, koji je pokrenut kao odgovor na uvedene sankcije 90-ih, veoma brzo prerastao je u ozbiljan privatni biznis pojedinaca u vrhu političke i kriminalne strukture. Zagrebački nedeljnik Nacional u proljeće 2001. godine objavio je seriju tekstova o švercu cigareta preko Crne Gore i moćnoj državno-mafijaškoj organizaciji, optužujući Mila Đukanovića i Stanka Caneta Subotića da su na njenom čelu. Tekstove Nacionala o duvanskoj mafiji uporedo je prenosio dnevni list Dan. Afera je izazvala pravi politički zemljotres u Crnoj Gori, dok su Subotić i Đukanović negirali te optužbe. Ko je bio na čelu duvanske mafije, mislim da je već hiljadama puta rečeno. Radilo se o jednoj međunarodnoj organizaciji sa kracima i u Italiji i u Albaniji,
za Crnu Goru, već su nam poznate stvari o tome. Talas švercovanih cigareta najviše je preplavio Italiju, čije vlasti su još 1999. godine pokrenule istragu u kojoj su obuhvaćeni crnogorski državljani iza samog političkog i tajkunskog vrha. Osim Đukanovića i Subotića, te crnogorskih biznismena Branislava Brana Mićunovića, Veselina Barovića i Branka Vujoševića, na listi okrivljenih našli su se raniji crnogorski diplomata Dušanka Jeknić i bivši ministar Miroslav Ivanišević. U postupku koji je trajao skoro dvije decenije protiv dijela okrivljenih, tužilaštvo je odustalo od optužbi, dok su ostali odlukom suda oslobađani. Duško je jedini imao hrabrosti u Crnoj Gori da piše o tome, iako je znao da je cijena toga vjerovatni život. Tekstovi zagrebačkog nacionala do detalja su opisivali mehanizam šverca cigareta, a u vremenu kada ih je Dan prenosio, Duško Jovanović je bio na čelu tog dnevnog lista. Epilog objavljivanja tekstova bila su ubistvo Duška Jovanovića 2004. godine i Pukanića 4 godine kasnije. I policija i tužilaštvo, a i političari su ovu likvidaciju povezivali sa pisanjem o duvanskoj mafiji, gdje je Dan prednjačio i gdje je Duško Jovanović jedini u Crnoj Gori pisao i prenosio tekstove iz Nacionala koje je objavljivao Ivo Pukanić, koji je također završio tragično, isto kao i Duško Jovanović. Hey, I know Pukanić very, very well. We worked together when I was ambassador in Croatia on a number of stories. He had unique sources of information that others didn't have, and he wasn't afraid to publish that. And the story that actually became almost an obsession with him was this cigarette smuggling story. He had two or three sources who he thought were very reliable, and it wasn't like he printed one story about it. He kept on about it. And when I look at his record, when I look at the stories he did, etc., the one that stands out as a reason for his assassination was the cigarette smuggling story. Organizovani kriminal postoji u Crnoj Gori već decenijama, ali se posebno razvijao i rastao nakon raspada bivše Jugoslavije, odnosno ratnih sukoba na prostoru Balkana. Evidentno je da ovako čvrst, moćan i snažan organizovani kriminalni milje ne bi mogao opstati bez direktne podrške dijela političkih, bezbjednostnih i državnih struktura. Ja se taj slučaj doživio na jedan način jer se pripadao malobrojnoj grupi ljudi u policiji, veoma malobrojnoj grupi, koja je znala da je u Crnoj Gori na djelu žestok organizovani kriminal. Mi smo to znali. Prije ubistva Duška Jovanovića. Još prije, mnogo prije toga. Znali smo da se obrće veliki novac. Znali smo da je se velika moć koncentrisala u rukama malog broja ljudi. Znali smo isto tako da je mogućnost djelovanja policije bila veoma uska. Skoro mogućnosti manevarske su bile minimalne. A opasnost je ogromna. Ogroman ulaz droge, šverc drogom, šverc ovim onim, sa čime se sve nije radilo. I ljudi su dolazili do ogromnih količina novca. Znali smo mi opasnosti koje prijete od toga. Sve smo to znali. I upozoravali, i pisali, i molili, i kumili, nadležne. Recimo opet, moram, to je neizostan. Molim sve, ko ne vjeruje, nek uzme javnost, fino i čita izjave zvaničnika borbe protiv kriminala svih vrsta, znači i vrhovnog državnog tužioca i pojedinih sudova i sudija iz toga vremena, i vidjet će da je recimo državna tužiteljka govorila kako u Crnoj Gori nema organizovanog kriminala. To ima, postoje samo neke malo bolje organizovane kriminalne grupe. Kakve to ima veze sa
ubistvo Duška Jovanovića. Pa mnogi ljudi u Crnoj Gori vežu početak organizovanog kriminala za to ubistvo. A to je pogrešno. Zato što je organizovani kriminal već bio žestoko jak u Crnoj Gori I prije tog ubistva, a poslije tog ubistva, da ne pričam, već to je bilo. Učestalost objavljivanja tekstova o švercu cigareta izazvala je gnjev u kriminalnim krugovima I počele su brojne prijetnje I pritisci da se sa tim prestane. Redakcija Dana je više puta bila na udaru, pred vratima je ostavljena eksplozivna naprava Zolja. U poštanskom sandučetu Duška Jovanovića ostavljen je šanđer od pištolja, a zapaljena je I štamparija Dana. Napadano je I predstavništvo Dana u Beogradu. Tokom sudskog postupka tvrđeno je da je Jovanoviću prijetio I tadašnji šef crnogorske tajne policije Duško Marković zbog tekstova u Danu u kojima je pominjano njegovo ime. Marković je negirao te optužbe. Krajem 2002. Godine Jovanović je primio anonimno pismo u kome je upozoren da treba da povede računa o ličnoj bezbjednosti jer se u visokim krugovima MUP-a sprema njegova likvidacija. For the United States, freedom of the press, freedom of media is one of the pillars of our democracy. And so we are strongly supportive of a free press. And any attacks on the free press, any attacks on journalists, obviously is something that we are very much opposed to. Prijetnje I pritisci nisu zaustavili Jovanovića u želji da javnost informiše o brojnim aferama I postojanju sve većeg šverca cigareta u Crnoj Gori, pa su kriminalne strukture odlučile da naprave još radikalniji potez. Duško Jovanović je fizički napadnut. Napad se dogodio u oktobru 2000. Godine u ulazu zgrade u kojoj je Jovanović živio u podgoričkom naselju Zabjelov. Vraćajući se u svoj stan u podgoričkom naselju Zabjelo, Duško Jovanović 25. oktobra 2000. Godine nije mogao ni da pretpostavi da će biti žrtva fizičkog napada. Duško Jovanović je kao vlasnik dnevnog lista Dan ukazivao na brojne afere koje su se dešavale na ovim prostorima. Epilog toga je bio da je Duško Jovanović u ulazu svoje zgrade gdje je stanovao bio prebijan. Prilazeći glavnom ulazu zgrade u kojoj je živio Jovanović, nije mogao ni da sluti da ga vreba maskirana grupa napadača. Tokom godine u javnosti su isplivavali navodni detalji da su pripadnici crnih trojki bili službenici specijalne antiterorističke jedinice policije. Na čelu te jedinice bio je Veselin Veljović, kasniji direktor policije I kum nekadašnjeg čelnika državne bezbjednosti, a potom I premijera Duška Markovića. Posjetimo se samo kada su organizovane crne trojke da ga prebiju. U prilog tome govorio je I Duško Jovanović u Skupštini kada je direktno optužio pripadnike specijalne antiterorističke jedinice da su učestvovali u njegovom prebijanju. Jer je kazao da oni koji su učestvovali u njegovom prebijanju stanuju u kampu u Zagoriču, gdje su tada bile smještene specijalne jedinice pod komandom jednog od ljudi koji se I danas nalaze u kabinetu predsjednika. Napad se nije desio u milionskom San Francisku, već u Podgorici, gdje u 3 sata svi znamo ko je šta ručao u 1. Ubjeđen sam da iza napada na mene stoji služba državne bezbjednosti. Organizatori I oni koji su izvršili napad nalaze se u kasarni MUP-RCG na Zlatici. Tamo je stacionirana specijalna jedinica policije za ove namjene. Lično nemam iluzija da će MUP saopštiti ko su izvršioci napada. Za napad na mene optužujem ministra unutrašnjih poslova Vukašina Maraša, kazao je Jovanović. Do 2003. godine Duško Jovanović imao policijsko obezbeđenje s obzirom na to da se u svom radu suočavao sa brojnim pritiscima I prijetnjama. Nakon što je na mjesto ministra unutrašnjih poslova izabran Dragan Đurović, odluka o policijskom obezbeđenju Jovanoviću je ukinuta pod vrlo čudnim okolnostima. Andrija Jovićević je saslušan u svojstvu svjedoka na glavnom pretresu pred Višim sudom u Podgorici. A razlog pitanja baš mog je tada bio jer je ukinuto poslije toga kada je za ministra došao
Dragan Đurović, Duško Jovanović nije posjedao policijsko obezbeđenje, nego koliko se ja bio u saznanju, imao je neko svoje privatno obezbeđenje, istina čovjeka koji je radio u policiji, ali privatno obezbeđenje. I tada sam postavio pitanje Andriji Jovićeviću, da li je trebalo prekidati sa policijskom zaštitom Duška Jovanovića. Ja ću da citiram, da objasnim javnosti, da je tada Andrija Jovićević kazao, ja smatram, citiram, da je u periodu nakon prestanka moje funkcije ministra MUP-a RCG trebalo preduzimati iste mjere zaštite, ne samo Duška Jovanovića, već i svih javnih ličnosti. Da li su te mjere preduzimane, meni nije poznato. Uprkos činjenici i saznanju da mu je ukinuto obezbeđenje koje je imao u jednom periodu od strane državnih organa i riziku koji je nosilo pisanje tekstova o duvanskoj mafiji i prenošenje tekstova iz Zagrebačkog nacionala, imali smo utisak da ga uopšte nije strah i da mu uopšte nije stalo da li će se desiti nešto ili neće. Nakon brojnih pritisaka, prijetnji i napada koje je trpio tokom svog novinarskog rada, desila se i kulminacija. Ubice su tog kobnog 27. maja 2004. godine Duško Jovanović odlučili da pošalju posljednju poruku. Kad je završena naslovna strana dana, te večeri, Duško Jovanović je sa kolegom Bećirovićem sišao ispred redakcije, spustio se pored pekare Real, tada se zvala Real, i sada ta pekara postoji. Zadržao se na trotuaru, to smo kasnije saznali iz policijske i tužilačke istrage, da se zadržao sa Bećirovićem na trotuaru nekoliko sekundi, da su razmijenili par riječi i da je Bećirović krenuo prema kući, a Duško Jovanović prema svom automobilu. U tom momentu, kad je sjeo u svoj automobil, naišlo je vozilo Golf 3, tamno teget boje, i začuli su se rafali. Taj Golf 3 je nastavio da se kreće kako je policija sumnjala, kako je kasnije to utvrđeno i rekonstrukcijom i na osnovu iskaza nekih od svjedoka, kretao se ulicom 13. jula do raskrsnice sa ulicom Svetozara Markovića i onda skrenuo desno i išao do kafane, tadašnje kafane Dukli, sadašnji Kerber. Tu je opet skrenuo desno i parkirao se na parkingu u dvorištu kod frizerskog salona. Način na koji je izvedena likvidacija Duška Jovanovića i sama organizacija, a o čemu smo saznali nakon likvidacije, ukazuje na to da
taj zločin nije mogao biti izvršen bez debele podrške bivšeg režima. Na to ukazuje i ta sama noć nakon ubistva, kada je rađen uviđaj na licu mjesta, kada je sudija za istrage i tužiteljka, mislim da je bila Ljiljana Klikovac, kud i kamo uradio posao kako treba, za razliku od policije koja nije organizovala čak ni blokadu grada. Ta blokada grada je kasnila oko 4,5 sata, a i tada kada je blokiran ovaj grad, odnosno izlazi iz grada, to nije urađeno na način na koji je to urađeno kada su ubijani visoki policijski funkcioneri. Nikad me niko iz policije nije obavijestio o blokadi grada. To je policijska metodologija, metod koji policija koristi, blokada grada. Ja sam kasnije čuo da ona nije rađena. A zašto nije rađena i ko nije radio, otprilike neko ko je bio dežurni starešina na nivou Centra bezbednosti Podgorice, po meni je trebao da blokadu grada naloži odmah. Znači oni su, po onome kako smo mi tumačili mjesto izvršenja djela, način izvršenja djela i vrijeme izvršenja djela, to djelo mogli da izvrše na mnogo drugih pozicija i u mnogo drugom vremenu i bez opasnosti po druge ljude i bez javnosti. I nije slučajno sve to urađeno pred redakciju dana na onom mjestu na kojem je izvršeno i nije slučajno urađeno sve kako je urađeno da bi se došlo do, nego je urađeno namjerno, sračunato. Kakva država, kakva policija, kakvi bakrači, jači smo, možemo da radimo što ćemo. Po svjedočenju ljudi koji, nažalost, nikad nisu saslušani i pred sudom, jer nisu htjeli da ponove taj iskaz, ali su ga davali u istrazi, postoje službene zabilješke tadašnje državne bezbjednosti. Iz automobila su izašli Vuk Vulević i Armin Muša Osmanagić. Nije poznato kako su se udaljili sa lica mjesta, kao ni to da li ih je jedini pravosnažno osuđeni za saučesništvo u ubistvu Duška Jovanovića, Damir Mandić, čekao baš na tom mjestu, odnosno na tom parkingu, da završe posao, pa po sobstvenom priznanju, koje je također kasnije negirao, da zapali automobil, ili je došao, kako je on sam pričao, iz diskoteke Manije, to je do danas ostala enigma. Ako jedan policajac dođe do informacija da je određeno lice učestvovalo u nekom izvršenju nekog krivičnog djela, na ovaj onaj način, nebitno u ovom slučaju, on je dužan da informiše svoje pretpostavljene i nadležnog tužioca. Zašto? Pa prosto, istekom onih 6 sati, gotovo, odluku moraš donijeti. Da li to lice lišava slobode, ne lišava slobode, da li ga zadržavaš, ne zadržavaš. Ja sam čak i sa tim imao probleme u ovom ubistvu. Ne ja, nego svi mi koji smo u to istrazi učestvovali. A to je bila grupa od jedno 15 ljudi koji su radili dan i noć. Tokom istrage za ubistvo Duška Jovanovića osumnjičeni su bili Vuk Vulević, Armin Muša Osmanagić i Damir Mandić. Damir Mandić je bio dugogodišnji karatista i poznati sportista u Crnoj Gori koji je imao jake veze u kriminalnim strukturama. Njegov ujak Samir Usenagić, koji je ubijen 2001. godine, bio je pripadnik crnogorskog MUP-a, a i sam Mandić je tvrdio da je bio pripadnik rezervnog sastava MUP-a pred istražnim sudijom. Vuk Vulević javnosti je poznat kao lice povezivano sa brojnim kriminalnim grupama i optuživan za brojne kriminalne radnje. Međutim, većina optužnica protiv njega pale su na sudu. Tokom sahrane posmrtnih ostataka komandanta Srpske garde Đorđa Božovića Giške u Kučima u oktobru 2017. godine, Vulević je fotografisan u okruženju kontroverznog nikšićkog biznismena Branislava Brana Mićunovića. Dovođen je u vezu i sa službom državne bezbjednosti. Baranin Armin Muša Osmanagić povezivan je sa brojnim krivičnim djelima i pripadnost kriminalnim klanovima u Crnoj Gori. Osmanagić je ubijen 2014. godine.
Državni organi bili su blagonakloni prema Vuku Vuleviću i Arminu Muši Osmanagiću, dodjeljujući im amnestije i uslovne otpuste iz zatvora. Ministarstvo pravde potvrdilo nam je nakon 17 godina da je Vulević prije isteka kazne pušten na slobodu nekoliko mjeseci uoči ubistva direktora Dana Duška Jovanovića. Željko Jočić, tadašnji direktor Ziksa, je 31. oktobra 2003. godine donio rješenje da se Vulović uslovno otpusti sa izdržavanja kazne. Uslovni otpust trajao je do 7. decembra 2003. godine, ali se Vulević nije vratio na izdržavanje kazne. U dokumentaciji Ziksa navodi se da je dobio amnestiju kako ne bi morao da odleži još 27 dana u zatvoru. On je amnestiran i 21. decembra 2000. godine rješenjem Ministarstva pravde na osnovu tadašnjeg zakona o amnestiji. Interesantno je da je svega 17 dana nakon puštanja Vulevića u centru Podgorice ubijen istaknuti funkcioner tajne policije Darko Beli Raspopović. Uprkos tome što se sumnjalo da bi baš on mogao da bude odgovoran, Vulević nikada zvanično nije optužen za ta ubistva i eventualni dokazi o njegovoj umješanosti nikada nisu prikupljeni. Nakon što sam imenovan za vršioca dužnosti pomoćnika direktora uprave policije u sektoru za borbu protiv kriminala, tražio sam da se upoznam sa cjelokupnim spisima predmeta formirani upravi policije povodom ubijstva Duška Jovanovića. Sagledavajući ove okolnosti, možemo da konstatujemo da je preduzet veliki broj mjera i radnji. Od inicijalnih mjera i radnji, znači tu mislim prije svega na uže i šire lice mjesta, kao i pronađenih predmeta i tragova, vozila, oružja, izvršen je veliki broj kriminalističkih obrada. Oko 330 lica je kriminalistički obrađeno, što to podrazumijeva, uzeto su prikupljenja obaveštenja od građana, izvršena su poligrafska ispitivanja, izvršeni su pretresi stanova i drugih prostorija, također izvršen je broj velikih vještačenja i izvršeno je veliki broj provjera telekomunikacijskog saobraćanja. Uvidom u listinge telefonskih poziva Vulevića, Osmanagića i Mandića, policija je pokušavala da utvrdi njihovo kretanje i komunikaciju u noći ubistva. Listing pokazuje da u noći ubistva nije bilo nikakvih poziva i poruka sa brojeva koje su koristili Osmanagić i Vulević od oko 23 sata do nekoliko minuta nakon ponoći. Nakon ponoći telefonske brojeve Vulevića i Osmanagića registruju bazne stanice koje pokrivaju telefonski saobraćaj u centralnom dijelu grada gdje se nalazi diskoteka Manija. Mandićev broj je neposredno nakon ponoći registrovan u blizini ulice Slobode, a pola sata nakon ponoći kod restorana Maša, gdje je bio parkiran golf iz kog je pucano na Jovanovića, a potom i nedaleko od sportskog centra Morača. Mandića su prema listingu pozivali Vulević Leon Drešaj, koji je saslušavan u istrazi za ubistvo Jovanovića, i Nenad Mićunović, bratanić kontroverznog Branislava Brana Mićunovića. Nenad Mićunović je bio svedok odbrane na sudu. Njegov iskaz pred sudom vijeće je ocijenilo kao sračunat u cilju pružanja neosnovanog alibija optuženom Mandiću. Dan nakon ubistva sa Vulevićevog broja obavljeni su pozivi u blizini restorana Maša, u čijoj se blizini nalazio i Golf 3, iz koga je pucano na Jovanovića. Interesantno je da je Vulević bio u blizini Golfa 3 u 9:57 ujutru 28. maja 2004. godine, kada je evidentirano da je pozvao Osmanagića. Istragom je policija došla do saznanja da je Mandić imao zadatak da zapali vozilo iz kog je pucano na Jovanovića, ali je iz nepoznatog razloga odustao i pobjegao bulevarom kod zgrade MUP-a ka sportskom centru Morača. Tu je ušao u prodavnicu Lida, kupio čokoladicu i to je bio jedan od ključnih dokaza kretanja Mandića u noći ubistva. Posle je otišao u diskoteku Manija gdje su ga čekali Vulević i Osmanagić, što pokazuju telefonski listinzi i drugi prikupljeni dokazi u predmetu. Iako je policija sumnjala da su Osmanagić i Vulević učestvovali u ubistvu Jovanovića i sprovodila u vezi njih istražne radnje, na kraju je utvrđeno da nije bilo dovoljno dokaza koji bi na to nedvosmisleno upućivali i zbog kojih bi se oni našli u optužnici tužilaštva. Ja znam da je Vulević bio u policiju povodom tog događaja i pušten. Ja znam da je sad već pokojni Osmanagić došao na granicu sa Bosnom i Hercegovinom. Ja sam u tome obavješten. Došao na granicu sa Bosnom i Hercegovinom sa svojom putnom ispravom, dao putnu ispravu, izvolite, slobodni ste. Sve da sam ja znao da je neko bio u to auto,
po imenu I prezimenu, ukoliko ga policija ne bi procesuirala kroz krivičnu prijavu I tužilac tražio zahtjev za sprovođenje istrage, ja bi to samo mogao da znam. A kad mi neko kaže da su doveli kod sudije za istragu ili istražnog sudije lice po imenu to u to, ja to bi volio da mi neko kaže. Ali ko je doveo pred sud bilo koga osim čovjeka koji je pravosnažno osuđen za to? Niko. Do dana današnjeg niko. Za Vulevića I Osmanagića ja mogu da vam kažem da su ta lica bila predmet kriminalističke obrade, predmet kriminalističke, izvršeni su pretresi stanova I drugih stvari, ali nije dovoljno prikupljeno materijalnih dokaza u smislu procesuiranja istih I podnošenja krivične prijave. Ali ja vam ne mogu sada izreći koja su bezbjednostna, koja su naša saznanja I koja su bezbjednostna interesantna lica po nama učestvovala u navedenom događaju. Srpsko podzemlje je imalo vrlo aktivnu ulogu u finansiranju, u logistici, u obezbeđivanju čak I alibija ljudi koji su se dovodili u vezu sa ubistvom Duška Jovanovića, čije su se imena pominjala u istrazi. Ono što su bili podaci BIA do kojih sam ja došla 2011. U tom velikom istraživanju o ubistvu Duška Jovanovića, bilo je da je Damir Mandić bio pod zaštitom Rakovičkog klana. To je klan koji je godinu dana pre toga razbijen, znači godinu dana pre ubistva Jovanovića razbijen u akciji Sablja. Njihov vođa se nalazio u pritvoru, ali je s druge strane to klan koji je jako blisko vezan za Luku Bojovića I koji je u to vreme već postao novi vođa nasleđenog zemunskog klana. Zarmina Mušu Osmanagića, koji se takođe pominjao u istrazi ubistva Jovanovića, informacija srpskih bezbednostnih službi bila je da je on pod zaštitom Ratka Buturovića, znači čuvenog Bate Kankana, predsednika FK Vojvodine, a Vuk Vulević, koji je takođe pominjan u toj istrazi, bio saslušavan, je osoba koja je možda imala I najdirektnije I konkretnije veze sa Lukom Bojovićem. On se posle toga našao u Beogradu. Srpska policija je uhvatila taj neki njegov kontakt sa Lukom Bojovićem, sa Cvetkom Simićem. To je bio neki telefonski razgovor na osnovu kog su policajci posumnjali da oni spremaju atentat u Beogradu I tada je Vuk Vulević uhapšen. Da li je zaista bio spreman na atentat, ko je bio meta, to nikada nije otkriveno, ali je prosto kroz te veze bilo jasno da su svi ti ljudi koji su pominjani u istrazi ubistva Jovanovića imali jaku podršku I jaku zaštitu u srpskom podzemlju. Vozilo Golf 3 iz koga je pucano na Jovanovića nađeno je dva dana nakon ubistva na parkingu u ulici Svetozara Markovića u Podgorici, na samo nekoliko desetina metara od zgrade uprave policije. Potom je prevezeno u policijske prostorije u Zagoriću, gdje su kasnije stručnjaci iz instituta Wiesbaden uradili detaljnu analizu vozila I izuzeli tragove. Nakon pronalaska vozila, nakon što je pronađeno vozilo u ulici Svetozara Markovića na nekom stambenom parkingu I nakon što sam ja dobio informaciju od policije, to je bilo možda moguće 29. negdje u večernim satima, oko 8 sati, nakon što sam ja upoznat sa tom činjenicom I nakon što sam izašao na lice mjesta, našao sam policiju tamo I našao sam ljude iz Centra za kriminalističku tehniku pri Centru bezbjednosti u Podgorici. Jer tada Crna Gora nije imala forenzički centar Danilovgrad, koji danas ima, tada je postao jedan centar za kriminalistička vještačenja koji je bio u pricentu bezbjednosti. I tada sam zatekao da se to vozilo, to je termin koji se koristi u tehnici, antidiverziono pregleda, jer je postojala mogućnost da je vozilo minira, da u njemu postoji postavljen eksploziv I da bi došlo eventualno do aktiviranje tog eksploziva ukoliko bi se vozilo nasilno otvorilo. I nakon što je taj antidiverzioni pregled urađen, ja sam prišao vozilu I nisam bio sam u prilasku vozilu. Dobio sam jednu jaku policijsku bateriju, vidio sam odmah što sam zapazio da je vozilo zatamljeno. Znači sva stakla
na vozilo, osim prednjeg vozačkog stakla, su bila zatamljena i vidio sam, primijetio sam da je to bila jaka crna folija koja je sprečavala prodor svjetlosti i da sam morao da koristim ovu policijsku bateriju. Tada sam vidio na zadnjem sjedištu automatsku pušku, jer znam šta je oružje, i vidio sam na podu, na sjedištu suvozača, drugu automatsku pušku, s tim što je automatska puška na zadnjem sjedištu imala drveni kundak. Vidio sam na nju neki natpis koji sam kasnije detaljnije gledao, a donja puška je bila sa tim, oni to zovu, sa tim metalnim lomljenim kundakom. Moja pretpostavka je bila da to jeste to vozilo. Da to jeste vozilo iz koga je pucano na pokojnog Jovanovića. Jedan dio dokaza i materijala to je poslat je na vještačenje u institutu Wiesbaden u Saveznoj Republici Njemačkoj i možemo da konstatujemo da je među prvi put u Crnoj Gori vršena DNK analiza materijalnih tragova i to je na vrlo kvalitetan način. Mićo Orlanić mi je rekao, sudija, mi smo kao ministarstvo unutrašnjih poslova obezbijedili forenzičare nacionalne laboratorije Wiesbadena. To je laboratorija koja radi za čitavu Saveznu Republiku Njemačku i ona je tada raspravljala sa nečim što je bilo daleko ispred nas što se tiče tehnike, to mi je sve pojašnjeno i rečeno mi je da će oni doći i da će oni observirati vozilo, što sam ja prihvatio. Ljudi su došli, observirali vozilo, izuzeli tragovi iz tog vozila, odnijeli materijale, ja ne znam tačno koliko je to trajalo, trajalo je dosta dugo, nekoliko dana, i uzeli su sve iz toga vozila. Istragom nije utvrđeno kako su ubice došle u posjed puške iz koje je pucano na Jovanovića. Jedini trag koji je bio očigledan je gravura urezana na kundaku jedne od pušaka. Nakon što se otvorilo vozilo i nakon što sam imao priliku da vidim tu pušku, ne da ju dodirnem, na kundaku te puške je bilo, po meni je to gravura. Po meni je to nešto što se radi vrlo precizno, temeljno i dugo. Koliko dugo, ne znam, ali sad. I na toj pušci je bilo ugravirano naziv Piljak. To su bila slova ćirilična, velika slova, ali su bila tako ugravirana u redu, kao da ih je mašina gravirala. Piljak je kasnije sad zaznao, kad sam radio na predmetu deportacije, da je Piljak neka jama kod Foče, gdje su urađene neke nelijepe stvari, a da postoji prezime Piljak na tim područjima Hercegovine. Automatska puška koja je bila glavni dokaz na osnovu kog je osuđen Damir Mandić u slučaju ubistva Duška Jovanovića je puška koja je prema podacima Srpske bezbednosno informativne agencije pripadala Crnogorskoj državnoj bezbednosti i to tajnom fondu za specijalne potrebe. Ta puška je nađena dva dana posle ubistva Duška Jovanovića, nađena u tom spornom Golfu 3. Na njoj su bili Mandićevi otisci i na osnovu te puške i tih otisaka je on i osuđen u slučaju ubistva Jovanovića, ali je ta puška bila i ključni podatak, ključni trag na osnovu koje se došlo do tog podatka o tome da je to oružje još 90-ih bilo u tom tajnom crnom fondu Crnogorske službe državne bezbednosti. Ona je bila karakteristična po tome što je imala urezan natpis Piljak i to je u stvari taj ključni trag. Ona je tih 90-ih godina bila data njegovom ujaku Samiru Usanagiću, čuvenom karatisti koji je 2001. ubijen, a koji je prethodno radio u crnogorskom MUP-u i koji je bio vezan za neke tajne akcije crnogorske državne bezbednosti. Sa mnom skupa su bili Mićo Orlandić, koji je tada bio jedan od resornih glavnih ljudi u Ministarstvu unutrašnjih poslova, mislim da je bio pomoćnik ministra. Bio je sa mnom Sreten Radonjić,
koji je imao neku visoku poziciju u policiji I bila je sa mnom tadašnja tužiteljka, odnosno vrhovna državna tužiteljka Vesna Medenica. Sve to što sam ja vidio u vozilu su I oni vidjeli. I ne samo ja I ne samo oni, vidjeli su to I ljudi iz policije, to oružje koje ja pominjam. Interesantno je da je jedan od članova istražnog tima, Sreten Radonjić, koji je bio na uviđaju kada je pronađen Golf 3, tvrdio za medije da on u tom automobilu nije vidio puške. I on kasnije na pitanje novinara rekao da ih nije vidio. Vidio ih I ja sam ih vidio. Ne može da ih on ne vidi, a ja vidim. Damir Mandić kao jedini poznat akter ubistva Jovanovića uhapšen je početkom juna 2004. godine. Damir Mandić je uhapšen I priveden u Centar bezbjednosti Podgorica. Iz te noći, a po svjedočenju šefova tadašnje policije, I to pred Višnjim sudom, Damir Mandić je do detalja priznao I opisao uloge svih aktera u ovom zločinu. Nalogodavca nije pominjao, niti organizatore, osim izvršioce I direktno kao izvršioca označio Vuka Vulevića. Imamo privedeno lice koje sumnjičimo za učešće u dijelu. Ono je privedeno negdje oko ponoći po zakonu. Imali smo mogućnost da uzmemo kvalitetnu izjavu koja bi bila dokaz u krivičnom postupku, a uslov za to je da tu izjavu uzima državni tužilac, službeno lice iz policije, advokat osumnjičenog I osumnjičeni. Pošto, naravno, to se nije desilo iz razloga što je nadležni tužioci došli da to rade 13 sati poslije poziva, to jest rješenje slobode. Jedan od ključnih dokaza koji bi mogao ukazati na izvršioca ubistva Duška Jovanovića je službena zabilješka o saslušanju Damira Mandića u Podgoričkoj policiji nedugo nakon hapšenja u junu 2004. godine. Po tvrdnjama policijskih službenika, Mandić je priznao učešće u zločinu. Međutim, neblagovremenim reagovanjem tužilaštva, službena zabilješka nije zavedena kao dokaz. Prije svega, šta je službena zabilješka? To je jedan neslužbeni akt koji se koristi u policiji radi da prosto činjenice da se zabilježi događaj I okolnosti koje su tome događaju prethodile I šta je policija po tome preduzela. Ta službena zabilješka sačinjena je od strane ovlaštenih službenih lica, ne moram sada govorim imena, sve je to poznato I sve u sudskim dokumentima koji su je predali meni kao načelniku. Ja sam odmah urgirao sve koje treba da urgiram u kući, direktora policije, Orlandića I sve ostale. I nakon veoma kratkog vremena tu informaciju je dobio nadležni državni tužilac, odnosno tu službenu, famoznu službenu zabilješku. Ta službena zabilješka nije ovjerena, ta službena zabilješka nije zavedena. Ona bi onda, da je sve to urađeno, imala snagu dokaznog materijala u sklopu kompletnog, normalno dokaznog mozaika. I poslužila bi I vjerovatno bila bi putokaz da se procesira postupak I protiv svih tih lica koje je označio Damir Mandić kao lica koja su učestvovala u ubistvu Duška Jovanovića. Prvo smo imali sastanak sa Vesnom Medenicom, državnom tužiteljkom, vrhovnom državnom tužiteljkom, koji je zvanični naziv, I njenim saradnicima u kancelariji Mića Orlandića I sve prezentirali što imamo, sve. Znači, do u detalje, najsitniji detalje, ja sam informisao. Naravno, tražio sam od nje, tada znajući koji nas posao čeka, da nadležni tužilac bude neko ko je malo iskusniji, jači u komunikaciji sa policijom I koji može bolje da razumije koji sve tu problemi mogu da budu, koje su to kriminalne grupe protiv kojih to treba sve da radimo itd. itd. Nisam, naravno, dobio to, a... Poslije se čak dešavalo da ja na sudu svjedočim I da me pitaju o službenoj zabilješci, a ona je istu noć predata tužilaštvu. Znači, ta famozna zabilješka nije ništa drugo nego zapis službenih lica o tome šta se preduzimalo u pojedinim momentima I da bi tužilac mogao, nadležni tužilac koji je već nadležan da postupa I usmjerava rad policije I da kaže što treba dalje da radimo, da bi on mogao to da radi, da bi dobio sve informacije koje osim toga dobili su ih od mene usmeni put. Tužioca u tom predmetu bilo nije, osim slikom
bez tona, bez učešća, bez usmjeravanja policije, bez zahtjeva, bez naloga, bez iđe išta. Ja da sam bio tužilac, bih pošao do policije. Ja bih to uradio, da sam bio tužilac. Kao sudija, nikad ne bih ušao u zgradu policije. Nemam ja sa policijom ništa. Oni su moj servis i oni moraju da slušaju ono što ja kažem. A ne da oni mene pozove da ja razgovaram. Šta ima ja da razgovaram sa licem koje privedem? Ništa. Doći on u moju kancelariju pa ću ja razgovarati sa njim. Ali bih pošao, makar popričao sa tim ljudima koji se trude da uđu u priču o tome, pa bih pitao, ajde da čujemo o čemu se radi, šta da poduzmemo, jer je dogovorno treba se radi. Zašto nije otišao? Ne znam. Tužilac se te večeri nije pojavio. Umjesto tužioca pojavili su se advokati Damira Mandića, koji su mu sugerisali da se brani ćutanje. Mišljenja sam da je neblagovremena reakcija tužilaštva i prije svega tu mislim odlaganje saslušavanja osumnjičenog lica odredila dalji tok istrage. Da je lice u datom momentu pravovremeno saslušano i da su prikupljena potrebna obaveštenja, mislim da bi se ovo krivično djelo u cijelosti ili potpuno rasvijetlilo. Tadašnji direktor policije Veselin Veljović tvrdio je da službene zabilješke nema, ali se to ispostavilo kao netačna informacija. Odlukom Vijeća sudije Radovana Mandića krajem 2006. godine Mandić biva oslobođen uslijed nedostatka dokaza. Već je počela priča o podizanju optužnice protiv za sada jedinog osuđenog Damira Mandića, da će tadašnji predsjednik Višeg suda Ivica Stanković, a donedavno vrhovni državni tužilac, dodijeliti predmet navodno slučajnom dodjelom tadašnjem sudiji Višeg suda Radovanu Mandiću, inače kumu, on je bio kum predsjednika Višeg suda, i da se već unaprijed znalo da će biti Damir Mandić oslobođen. To se i desilo. Ivica Stanković je metodom slučajne dodjele dao predmet sudiji Radovanu Mandiću, a sudija Radovan Mandić je prvostepenom presudom oslobodio Damira Mandića, koji se istog dana našao na slobodi. Kako bi čuli stav Mandićevog advokata Velibora Markovića o istrazi i sudskim odlukama, pokušali smo da stupimo u kontakt sa njim. Međutim, Marković nam je saopštio da ne želi da govori u ovom filmu, uz obrazloženje da nema dovoljno garancija i uvjerenja da će autori biti nepristrasni i objektivni, kao i da neće adekvatno prenijeti ono što on želi da kaže. Nakon što je Mandić 2006. godine oslobođen optužbe, tužilaštvo je uložilo žalbu i u novom postupku prezentovani su novi dokazi. Vještačenjem tragova u Wiesbadenu, koji su izuzeti iz vozila Golf 3, iz kojeg je pucano na pokojnog Jovanovića, po tvrdnji tužilaštva bili su dovoljni da se Mandić osudi. Mandić je osuđen na 30 godina zatvora, ali je presuda preinačena na 18 godina od strane apelacionog suda uz obrazloženje da se optuženi tereti za saučesništvo u ubistvu, zbog čega mu se za to djelo ne može izreći maksimalna zatvorska kazna. Pa na kraju sud je osudio Damira Mandića na osnovu dokaza. Ništa sud nije poklonio, znači nalaz iz Wiesbadena je dovoljno bio za osuđujuću presudu. Toliko je taj nalaz bio uvjerljiv u procentima da je zaista nije se mogla donijeti drugačija odluka. Do danas, 2021. godine, Mandić je odležao više od 2/3 kazne i omogućeni su mu izlasci iz zatvora. Dok se jedini osuđeni zbog ubistva Duška Jovanovića, Damir Mandić, nalazi u zatvoru u Spužu, njegova porodica je tokom godina značajno uvećavala nepokretnu imovinu. To se može zaključiti na osnovu podataka Uprave za katastar. Zašto je Mandić jedini osuđen u ubistvu Jovanovića i zašto nisu otkriveni izvršioci i nalogodavci, krivce treba tražiti u državnim institucijama. U državnom tužilaštvu Crne Gore i dan danas postoji dosta profesionalaca i poštenih ljudi. I jedno i drugo. Zašto mi tada nismo dobili nikoga od tih koji su i jedno i drugo, znači koji imaju sve moguće ljudske kvalitete plus vrhunske profesionalne kvalitete, nismo dobili. Nismo dobili to da i ti tužioci koji su bili, ne kriveći nikoga, ni zašto, ja neću da pričam o
angažovanju Novaka Ražnatovića, njemu ja nisam bio šef. Zna se ko je bio njemu šef. Znači, taj koji mu je bio šef, on ga je trebao poslati u roku od pola sata od naše informacije šta se tamo događa. A nije se događalo nešto nebitno, nego se dešavalo nešto bitno. Za ubistvo Duška Jovanovića isključivi i podlačim, isključivi krivac za loše rezultate u istrazi ima tužilac. Isključiva njihova odgovornost. Vrhovni državni tužilac Vesna Medinica. Ja samo znam da sam kao šef policije i član tima tražio hitan sastanak, dobio, ona je došla na taj sastanak, Vesna Medinica, kod Mića Olandića u kancelariju, dva sastanka smo održali u dva dana, ali taj prvi je bio bitan, gdje je sve prezentirano, do najsitnije detalje, i rezultat je bio nula, prekrižena nula. Čini se da istraga vođena ne u smislu da dođe do otkrivanja, do rasvetljavanja ubistva Duška Jovanovića, nego da se jednostavno istraga oteža, onemogući i sa tim propustima, ako ih možemo nazvati propusti, jer ne znamo da li su propusti ili je možda i namjera, došlo se do toga da ta istraga nikada nije dovedena do kraja i mi ni posle 17 godina ne znamo niti počinioce, niti motiv, niti one koji su nalogodavci tog gnusnog zločina. I samo to ukazuje da nisu procesuirani ljudi koji su opstruirali istragu. Ono što ću ja da istaknem, da uopšte nije bilo političke volje od tadašnjeg vladajućeg režima da se ovaj predmet okonča. Jer da je bilo političke volje, predmet bi bio okončan, bilo bi razriješeno i ko su nalogodavci, i ko su izvršioci, odnosno saizvršioci, i ko su pomagači ako ih je bilo i tako dalje u tom mjestu. Kako zbog porodice pokojnog Duška Jovanovića, tako i zbog cjelokupne crnogorske javnosti, neophodno je da se utvrdi ko je organizator ubistva i ko je u Crnoj Gori u datom momentu mogu da odlučuje u životu i smrti. Smatram da je ovo vrlo bitno iz razloga da bi preduprijedili u budućnosti eventualno izvršenje sličnih dijela i poslali jasnu poruku da se ova vrsta dijela i napad na novinar i novinarsku profesiju ne može ostati nekažnjen. I kako sam već istakao, to će iz navedenog razloga biti jedan od prioriteta u radu uprave policije. Vesna Medenica odbila je da govori o slučaju ubistva Duška Jovanovića. Uvaženi Vešoviću, hvala na ponudi, ali profesionalizam kome sam pokorna me ograničava na ovakav vid saradnje. Ukoliko nadležni državni organi procijene da bi moj iskaz bio od koristi, rado ću se odazvati. Srdačan pozdrav. Praćenjem istrage i otkrivanjem mogućih propusta bavila se i Komisija za istragu napada na novinare. Komisija je osnovana 2014. godine u cilju da pomogne rasvjetljavanju brojnih napada na novinare i medije, uključujući i ubistvo Duška Jovanovića. Komisija se do sada bavila ovim slučajem u nekoliko navrata. Prvi put kad je napravljen izvještaj o tom slučaju, napravio ga je gospodin Marković na osnovu izvještaja višeg tužilaštva koje je dostavljeno komisiji od svim tim propustima koji su bili, jer je i tužilaštvo konstatovalo da je bilo propusta, uključujući čuvenu zabilješku sa saslušanja gospodina Mandića. Ali kad je došlo vrijeme da se glasa o tom izvještaju, članica komisije, gospođa Jovićević, je glasala protiv izvještaja koji je sastavljen na osnovu njenog izvještaja koje je ona potpisala u ime tužilaštva, jer je bila tada članica komisije i tada taj izvještaj nije usvojen. Komisija se još jednom bavila slučajem, posebno kada se pojavila mogućnost da se ispita svjedok saradnik, potencijalni svjedok saradnik koji je tada bio u Beogradu. Tako da smo gospodin Marković i ja išli u Beograd i u prisustvu srpskih državnih organa saslušali tog čovjeka i onda tu službenu zabilješku predali crnogorskim državnim organima. Komisija je
poslala tu službenu zabilješku, ali ja se ne sjećam da je ikad tužilaštvo obavijestilo komisiju šta je urađeno povodom te zabilješke i tvrdnji koje je taj čovjek iznio tada nama. Ko će pošteno da priča, praktično u karijeri nisam doživio, ni u životu nisam doživio da se zaludnijim poslom bavi. Toliko truda, toliko jada, toliko muke, na kraju rezultat tanak, javnost nezadovoljna, mi u kući nezadovoljni. Ko je kako profitirao to, njemu stavljam tamo da oni procenjuju, ali ja kažem, mi smo za nagradu dobili, ja sam recimo dobio jednu lijepu nagradu, šta ćeš ti ovdje, aj ti odavde, neko drugi je dobio, ne znam. Tako da, neki bogovi nisu. Neki su dobro prošli. Policija i tužilaštvo obećavaju da će uraditi sve što je u njihovoj moći da sasvim bude rasvijetljeno ubistvo urednika Dana Duška Jovanovića. Iako je prošlo 17 godina od ovog gnusnog zločina, nadaju se da će doći do novih dokaza u ovom predmetu. U tom smislu, polovinom ove godine formiran je novi operativni tim koji će slučaj sagledati od samog početka, pokušati da nađe propuste u istrazi i nove dokaze koji bi ubica Duška Jovanovića konačno izveo pred lice pravde. Upravo formirani tim uprave policije se prikuplja nove eventualne dokaze i nova saznanja, ali i ujedno analiziramo postupanje ili nepostupanje državnih organa u prethodnom periodu. Također, mogu da vam kažem i istaknem da nismo do sad prepoznali da je neko od državnih organa ili institucija prikrivao tragove ili ometao istragu. U slučaju da se utvrdi da je neko to radio, mogu da vam istaknem da ćemo se zadovoljstvom iz toga procesuirati u skladu sa zakonom. Ja bih volio da policija privede tužiocu ili sad već tužiocu ili sudiji, nije bitno, još neko. Ja hoću da se nadam da će to da bude. Ja bih volio, ja znam da ovaj čovjek nije sam. Izvolite, ko je? Vidim da pravi tim. Hajde, dovedite čovjek. Postoji radna grupa koja će se baviti tim slučajem, a onda će na komisiji biti usvojen izvještaj. Ja se nadam do oktobra, kada komisija treba da preda svoj prvi izvještaj, da će kompletan slučaj biti obrađen i predat vladi, koja bi trebalo potom da ga usvoji, a onda preda i dostavi tužilaštvu i policiji i svima koji su nadležni da utvrde prvo da li ima novih pravaca u istrazi koje ta radna grupa otkrije i drugo da utvrde da li postoji odgovornost ljudi ako se utvrdi da ima propusta da te koji su obavljali te radnje da se utvrdi njihova odgovornost za te propuste. Bi trebalo u teoriji i trebalo bi po nekakvom ljudskom osjećaju da kad se u jednoj državi napadne i ubije novinar, urednik list, ubija javnost. Prema tome, ne samo ti kao policajac, ti bi trebalo da imaš žestoku obavezu kao fizičko lice da u svakom pogledu pomogneš tu istragu, da pomogneš, jer se to više nikad ne bi desilo. U ovoj komisiji, za razliku od ranije, mi imamo dva tužioca. Znači, kao članove komisije, tužioca Vrhovnog državnog tužilaštva i tužioca Višeg državnog tužilaštva, što je jedan znak, makar dobre volje. Imamo članove iz Agencije za nacionalnu bezbjednost, iz Uprave policije i smatram da, što se tiče makar ove komisije, postoji čvrsta kako politička, tako i profesionalna volja da dođe do pomaka u rasvetljavanju ovoga najtežeg slučaja koji se desi u Crnoj Gori, a odnosi se na novinare i na medije.
Direktor Agencije za nacionalnu bezbjednost Dejan Vukšić kaže da će u novoj istrazi slučaja ubistva Duška Jovanovića, ali i u drugim eventualnim istragama, dati svoj puni doprinos. Zbog poznatih zakonskih ograničenja, ali i lične želje da istraga ne bude ugrožena ni na koji način, pa ni kompromitovanjem dokaza ili slično, nisam u prilici da na direktan način odgovorim na pitanja oko eventualnog učešća i konekcija bivše SDB i MUP-a sa osuđenim i pominjanim licima u izvršenju ovog krivičnog djela. U odnosu na ovaj, ali i sve druge nerješene slučajeve, optimizam osim na pregalaštvu nadležnih instance gradim na ljudskom, ali i profesionalnom očekivanju da će savjesni sudionici tog vremena i tih događaja, eventualni svjedoci, dati novi impuls istrazi, svjedočenjem i obezbeđivanjem eventualnih prikrivenih materijalnih dokaza iz tog perioda, koji bi ukazali na eventualne propuste i zloupotrebe tokom istrage. I have no information about the perpetrators of this vicious assassination. But I think certainly justice requires that a concerted effort be made to find who did it. And I think it should be an effort similar to the one being made in Serbia involving Čuruvija. That despite the fact that it's been now about 20 years or so, that there is a real effort to be made. I think that's the right approach. Vlada Crne Gore, kroz ime moga potpredsjednika i moje lično ime, danas se sa bolom sjeća jednog prvo divnog čovjeka, izuzetnog namirnara, hrabrog i dostojanstvenog, a ja ga pamtim iz nekog vremena, pošto smo imali samo dva susreta, kada je snaga njegove riječi, snažno srce i divni osmijeh bio simbol susreta sa bilo kim. I ubiti toga čovjeka zbog iskazane riječi je neprimjereno bilo kada i u bilo kom vremenu i u bilo kojoj državi. To nam daje za obavezu da i posle 17 godina krenemo istragu koja se već dijelom radi kako bi došli do saznanja ne ko je počinio, nego ko je nalogodavac. Jer sve dotle, dok ne budemo došli do onih koji nešto nalože da se urade nečasno, nepošteno, pogotovo da uzmu život novinaru, to mora kad tad da dođe na ono što je najvažnije u sudski proces i epilog koji će dokazati ko je, zbog čega i zašto to uradio. Mnoga pitanja do danas su bila neotvorena, nisu čak bila smjela ni da budu postavljena. Ova vlada želi da svako pitanje otvori i ako je moguće, naravno sa dokazima, da to i zatvori. Ako ću da zaključim, to je ubistvo prije svega. Ubilo dio javnosti u Crnoj Gori. Poslije toga uslijedilo šklepanje, šutiranje i pucanje, bacanje bombi drugim novinarima. A ne samo novinarima, no i pojedinima koji su imali nešto smjelosti da kažu, ponešto za javnost, o nekim kriminalnim radnjama koje su se u društvu događale. Leitmotiv za to je bilo ovo ubistvo. Bilo bi užasno ako istina o ubistvu Duška Jovanovića nikad ne ugleda svjetlost dana. Ako organizatori, nalogodavci, počinioci i oni koji su u državnim institucijama i van njih uradili sve što su mogli da se istina o ovom gnusnom zločinu nikad ne sazna, ne budu kažnjeni i procesuirani. Bilo bi strašno ako generacije crnogorskih novinara sutra budu živjele u strahu od neriješenog Duškovog ubistva, vjerujući da bi se slična sudbina mogla desiti i njima. Ukoliko umjesto stubaca istine krenu da pišu u stupce sopstvenog straha. Rešavanje ubistva Duška Jovanovića bilo bi pobjeda države Crne Gore nad organizovanim kriminalom. Bila bi još jedan dokaz da istina, koliko god bila mučna i teška, kao i pravda, na kraju ipak nađe svoj put.
U mom životu nema više mjesta za strahove, ani za razočarenja. Imao sam prilike da doživim i preživim i jedno i drugo. Nažalost ili na sreću, svoje iskustvo sam gradio isključivo na svojoj koži. Pravnik sam i vjerujem da je pravda spora, ali dostižna, tako da sam siguran da će autori svih i preživljenih, a i onih nepreživljenih strahova jednog dana biti na tasu boginje justicije.